Gledate Infopress i sadržaj emisije izdvajamo. Potpredsjednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović posjetila je danas Zaječar. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević je najavio da će odluka o minimalnoj ceni rada biti doneta kako je planirano sredinom septembra. Zdravstveni centar Zaječar dobio je preko ministarstva i donacija nekoliko novih aparata koji su stavljeni u funkciju u službi za patologiju i biohemijsku laboratoriju. Vešera je dobio novu mašinu za pranje i peglanje veša. Sutra u Zaječaru oblačnica kišom i svežije, najviša dnevna temperatura 24 stepena. Uživajte ovog proleća u prijatnom ambijentu F kafea. A naročito u ovim lepim danima kada je za goste otvorena i najlepša bašta u kraju. I to nije sve. Espresso samo u F kafeu po najpovoljnijoj ceni, samo 60 dinara. F kafe Zaječar. Vašu F televiziju možete gledati širom Srbije. Zaječar, Bor, Boljevac, Knjaževac, Sokobanja, Svrljig, Niš, Bela Palanka, Pirot, Negotin, Majdanpek, Kladovo, Žagubica, Kučevo, Petrovac, Golubac, Veliko Gradište. Budite sa nama, vaša F televizija. Potpredsjednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović posetila je danas Zaječar. Potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović razgovarala je danas u Zaječaru sa načelnikom Zaječarskog okruga Vladanom Paunovićem i čelnicima lokalnih samouprava tog okruga o aktuelnim i planiranim infrastrukturnim projektima. Dobar dan svima. Izuzetno mi je zadovoljstvo što je Zaječarski okrug danas bio domaćin potpredsjednice vlade i resorni ministar gospođe Zorana Mihajlović sa celim njenim timom, državnim službenicima, pomoćnicima i direktorom javnog preduzeća. Ovo je jedan od odličnih primjera kako se to odnosi prema okruzima i prema lokalnim samoupravama. I moram da napomenem jedan od odličnih primjera kako jedno resorno ministarstvo održava kontakt i učvršćuje saradnju sa lokalnim samoupravama, pre svega u interesu zadovoljenja potreba građana. Na ovim sastancima danas pokrenuti su brojna pitanja, otvoreni su brojni projekti, da lokalne samouprave same po sebi ne mogu da reše, ali uz pomoć države i uz pomoć resornog ministarstva sigurno će ugledati svjetlost dana do kraja godine, a možda i do kraja najave. Ono što je najvažnije je da će Zaječarski okrug u budućem periodu biti mnogo kvalitetniji i bolje povezan sa ostatkom Srbije, a i sa okruženjem. Počela je izrada projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju brze saobraćajnice od Paraćina do Zaječara, izjavila je danas u Zaječaru potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Dobar dan svima, hvala što ste došli. Meni je drago da sam danas sa državnim sekretarima, sa pomoćnicima, sa svim direktorima železničkih preduzeća, direktorom puta, pomoćnikom direktora koridora, direktorom republičke direkcije za izgradnju. Danas u Zaječaru, zahvaljujem se Zaječaru zato što je domaće praktično sastanku okruga, načelniku okruga sa kojim zaista imamo uspešnu saradnju. U stvari to je prosto običaj ministarstva koje ja vodim i pričam o infrastrukturi i saobraćaju. Mora da se bude na terenu, mora da se razgovara sa ljudima. Prvo o onome što radimo ove godine, o onome što možda nismo završili prethodnih godina i o onim projektima iz oblasti infrastrukture koje ćemo raditi 2020. godine. Danas smo posebno razgovarali i u oblasti železnica i u oblasti putne infrastrukture. Reći vam da za Paraćin Zaječar se radi projektno-tehnička dokumentacija, brza saobraćajnica i verujemo i nadamo se da sledeće godine možemo da razgovaramo i o načinima finansiranja. Vrlo sam ponosna što smo nastavili da ulažemo u železnički saobraćaj za samo recimo dve deonice Niš-Zaječar deonicu kao i za deonicu Požarevac-Majdanpek. Ulaganje vlade Republike Srbije, odnosno železnica, iznosi blizu 11 milijardi dinara. Nakon ovog današnjeg sastanka, dakle ne samo sa gradonačelnikom Zaječara, nego i Sokobanje, Boljevca, Knjaževca, dodatno ulaganje u putnu infrastrukturu iznosiće 2,7 milijardi dinara. Dakle,
Budžet republički je stabilan, samim tim kada je budžet stabilan i kada znamo šta su prioriteti u oblasti infrastruktura, onda mi se nekako čini da nije problem da ih i realizujemo. Moram također da pohvalim, jer nije uvek takav slučaj, ali zaista opštine u ovom okrugu imaju spremne projektne tehničke dokumentacije, imaju dokumentacije koje su prilike izvedene sve do same građevinske dozvole, samim tim je onda i nama zajedno lakše da zajedno učestvujemo u finansiranju ili da prosto finansiramo kako regionalne, tako čak i deo lokalnih puteva. Tako da, mislim da su da je sastanak bio dobar i verujem na prvi kraj da ćemo mi već u narednom periodu vidjeti rezultate svega onoga što smo se dogovorili. Imali smo poseban sastanak sa gradonačelnikom Zaječara i sa njegovim ljudima. Bilo je ne samo što smo razgovarali o uređenju dakle, putne infrastrukture unutar industrijske zone, razgovarali smo i o nekim drugim ulicama koje ćemo u narednom periodu, dakle ove godine i pre svega 2020. Rekla bih da u ovom delu investicijalne putne infrastrukture najveći zamajac će biti u realizaciji 2020. godine kad govorimo o samom Zaječaru. Dogovorili smo se ko šta radi, dogovorili smo se ko su ljudi iz kabineta koji će to pratiti i naravno zahvalnost na zaista pripremljenim svim projektima o kojima smo razgovarali. Mihajlović je rekao da će u okviru velikog investicionog plana samo u Zaječarskom okrugu u projekte biti uloženo najmanje 2,5 milijarde evra. 600 miliona evra investicije. Na kraju mi ćemo tek kad se završi projekt tehničke dokumentacije moći sa sigurnošću da znamo, ali dakle, ako je samo to, recimo 600 miliona evra, možemo slobodno reći da u ovom delu Srbije sigurno neće zajedno sa svim ostalim stvarima komunalne infrastrukture, putne infrastrukture, železničke infrastrukture, ja verujem da taj iznos sigurno neće biti ispod 2,5 milijarde evra. Ali da sačekamo da ceo investicioni program bude gotov, znači tu je i transportna infrastruktura, komunalna infrastruktura, socijalna infrastruktura, to je stanogradnja, dakle sve ono što ide, zdravstvena infrastruktura, zatim ekološka infrastruktura, dakle sve oblasti u infrastrukturi koje mogu da se rade na teritoriji Republike Srbije su deo velikog investicionog programa koji će se praktično realizovati u narednih 5-7 godina. Dakle, neke stvari počinju ove godine, kao što sam rekla, nekoliko autoputeva Srbija danas počinje da gradi u ovoj 2019. godini. Od Moravskog koridora, zatim Sremska Rača Kuzmin autoputa, nastavak koridora 11 Preljina Požega koji smo počeli već da radimo, Niš Pločnik takođe autoputa, autoputa i brze saobraćajnice, dakle Ruma Šabac Loznica, dakle to su ogromni autoputevi, odnosno infrastrukturni projekti, moram da priznam da Srbija nikada u prethodi možemo meriti to sa decenijama, nije u jednoj godini otpočinjala praktično radove na toliko autoputeva. Da ne govorimo o ogromnom ulaganju u železnicu, zato što je naš inače cilj da železnicu pokušamo da podignemo onoliko koliko već to radimo u putnoj infrastrukturi. Miroljub Jeftić, generalni direktor infrastrukture Železnice Srbije, je istakao da je nakon 6 godina obnovljen putnički saobraćaj između Požarevca i Majdanpeka, a 15. maja ove godine počeo je remont pruge Jajinci-Mala Krsna. 55 km, brzine su do sad bile 30 do 50 km na sat, kad bude pruga remontovana, u oktobru sledeće godine biće 120 km na sat. Odmah ka kontrolu, u decembru je 2020. novi red vožnje, a sa novim redom vožnje mi se nadamo da se Srbija voz ponovno uvesti osobni voz. Ministarka Mihajlović istakla da će biti uloženo dosta novca i u železničku infrastrukturu i da se već sada rade dve deonice pruge Niš-Zaječar u vrednosti oko 11 milijardi dinara. U narednom periodu mnogo više pokušamo da promovišemo železnicu svuda gde rekonstruišemo pruge, svuda gde možemo da postavimo čiste, lepe, nove vozove, da polako ljude vraćamo u tu železnicu. Znači, bit će sve u roku, bit će sve kako treba, bezbednost na prvom mestu, svi putni prelazi sređeni. Takođe, ovde stanica u Zaječaru će biti rekonstruisana i sređena i mislim da ćemo polako početi da dobijemo potpuno novu sliku železnice. Ministarka istakla da je na današnjem sastanku dogovoreno da država dodatno uloži u putnu infrastrukturu tog okruga, pored redovnih sredstava, oko 2,7 milijarde dinara, i da će novac dobiti ne samo Zaječar, već i Sokobanja, Boljevac, Knjaževac i druge opštine. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević je najavio da će odluka o minimalnoj ceni rada biti doneta, kako je i planirano, sredinom septembra.
Treba voditi računa o interesima poslodavaca i rasterećenju privrede, rekao je Đorđević na predstavljanju rezultata rada ministarstva u prvih 6 meseci ove godine i ocenio da se na vreme krenulo u razgovore o minimalnoj ceni rada. Želja nam je kao i prošle godine da krenemo na vreme sa razgovorima o minimalnoj ceni rada. Verujem da ćemo vrlo brzo imati niz sastanaka između dva ministarstva i ministarstva privrede, jer svakako rešenje svega toga treba da bude u interesu ne samo radnika, već i poslodavaca, jer to je uzročno posledično, jer ukoliko poslodavci dobro rade, a prošle godine Ministarstvo financija, kao što vidite, donelo pravu odluku, jer sve ono što se dešava danas jeste rezultat upravo te odluke od prošle godine. Tako da smo ove godine u prilici opet da pričamo pozitivno, da imamo dosta, da kažem, prostora da razgovaramo o tome da taj minimalac, kako vi kažete, bude veći. Vidjet ćemo koliko će to biti, ali moramo da vodimo računa o tome da ne opteretimo i privredu. S jedne strane, morate da vodite računa i o poslodavcima i o njihovim, da kažem, interesima koji postoje i o tome da, kao što smo i obećali, rasterećujemo privredu, tako da verujem da ćete i u sklopu naših razgovora, ali kasnije kad krenemo zvanično sa socijalnim partnerima o tome kako ćemo i na koji način da utvrdimo minimalnu cenu rada i rasterećenje privrede biti informisani, a verujem i da će to biti završeno na vreme, onako u skladu sa zakonom sredinom septembra. U Srbiji svakog meseca u proseku 620.166 ljudi prima novčanu pomoć. Najveći broj korisnika ostvaruje prava iz oblasti dečije zaštite, 425.270, od kojih 299.954 su korisnici dečijeg dodatka, 65.701 korisnik roditeljskog dodatka, 57.474 korisnika porodiljskih naknada i 2.142 dece za koje se plaća boravak u predškolskim ustanovama. Iz oblasti socijalne zaštite 163.296 korisnika ostvaruje određena prava i to 52.142 lica dodatak za negu i pomoć drugog lica, 103.439 porodica ostvaruje novčanu socijalnu pomoć, 7.170 lica plaća se naknada za smeštaj u drugu porodicu i 545 lica ostvaruje pravo na posebnu novčanu nadoknadu. Iz oblasti boračke zaštite 31.600 korisnika ostvaruje prava po bivšim saveznim, odnosno republičkim propisima. Prvi put ove godine imamo 209 ustanova socijalne zaštite i to je jedna velika novost kad su u pitanju finansije, upravljanje finansijama, finansijska kontrola koji se nalaze u sistemu budžeta. Prema njegovim rečima, ministarstvo podržava jedinice lokalne samouprave čiji je stepen ekonomske razvijenosti ispod republičkog proseka kroz namenske transfere, ali i kroz projektna finansiranja na konkursima ministarstva i to će nastaviti u narednom periodu u skladu sa zakonskim ovlašćenjima. Skupština Srbije usvojila je izmene zakona o naknadama za korišćenje javnih dobara kojima se cena putarina u Srbiji povećava za 12%. U Putevima Srbije kažu da će izraditi novi cenovnik koji će potvrditi vlada, kao i da će tek nakon te procedure biti podignute cene. U tom javnom preduzeću rečeno je Tanjugu da još ne mogu da kažu tačno kada će više cene putarine početi da se primenjuju. U svakom slučaju očekuje se da nova cena putarine će zaživeti tokom jula ili početkom augusta. Zdravstveni centar Zaječar dobio je preko ministarstva i donacija nekoliko novih aparata koji su stavljeni u funkciju u službi za patologiju i biohemijsku laboratoriju. Vešera je dobio novu mašinu za pranje i peglanje veša. Služba za patologiju Zdravstvenog centra Zaječar dobila je nedavno tkivni procesor čija je vrednost oko 30.000 evra. Ovaj aparat će poboljšati rad ove službe, kaže dr. Davor Mladenović, patolog. Služba je dobila pre nekoliko dana tkivni procesor Milestone Logos One, tkivni procesor koji se inače koristi za fiksaciju tkiva i pripremu za dijagnostički postupak. Tkivni procesor je spada u red tkivnih procesora nove generacije, tako da se to ovo navodno Zdravstveni centar Zaječar, služba za patologiju svrstava u red službi za patologiju laboratorija tercijarnog nivoa, jer je tkivni procesor predstavlja trenutnu aktuelnost i trenutno jako, jako kvalitetan uređaj kojima se možemo ponositi i stati zajedno sa ozbiljnim većim službama patologije rame uz rame. Tkivni procesor je inače
izuzetnog kvaliteta i šta time dobije služba za patologiju. Služba za patologiju će nabavkom ovog procesora dobiti bolji kvalitet histopatoloških uzoraka, veću uštedu reagenasa koji se inače koriste za proces dijagnostike, koji se koriste za proces laboratorijske obrade. To smo dobili na osnovu aplikacije ministarstva, znači uz angažovanje direktora zdravstvenog centra, tako da je taj tkivni procesor još jedan u nizu nabavki koje zdravstveni centar i služba za patologiju dobija. A prošlogodišnja nabavka je bila nabavka parafinskog dispenzora sa toplo-hladnom pločom i ovo je samo još jedan, da kažem, u nizu nabavki za službu patologije. Zahvaljujući direktoru zdravstvenog centra koji je uvideo značaj zanavljanja opreme u službi patologije, jer bez procesa zanavljanja opreme, laboratorijske opreme, ne možete imati ni adekvatnu dijagnostiku. Samim tim se pospešuje proces dijagnostike, smanjuje se vreme čekanja pacijenata, a sa druge strane se i štedi na materijalu i dobije na kvalitetu. Biohemijska laboratorija dobila je dva savremena aparata koje će prema rečima Dušice Stevanović, specijaliste medicinske biohemije, poboljšati rad ovog odeljenja. Dobili smo dva savremena aparata, biohemijski i hematološki analizator. Ovo je hematološki analizator koji radi analizu krvne slike iz vene iz prsta. Aparat je savremen, velike je brzine, jako funkcionalan i jako tačan, tako da nema ni mnogo obnova i pacijenti ne čekaju mnogo. Aparat je jako brz i može da završi krvnu sliku za 10-15 minuta. Ovo je biohemijski analizator. Aparat je savremen i potpuno automatizovan. Radi velikom brzinom, preko 700 analiza na sat. Mi do sad nismo imali aparate takve brzine, znači imali smo do 600 analiza na sat. Aparat radi osnovne biohemijske analize, glikemiju, ureokreatinin, lipidni status, transaminaze i ostale enzime i elektrolite. Sistem je potpuno automatizovan i bezbedan za radnike. Ubaci se epruveta, znači epruveta prođe kroz zatvoren sistem i sa odrađenim analizama se izbacuje. Aparat je velike brzine, nadamo se da će naši pacijenti biti zadovoljni. U prvoj smeni mi imamo preko 200 krvi sa biohemijskim analizama i prosečno je po 10 analiza po pacijentu se radi. Znači u drugoj i trećoj smeni je to nešto manje, ali bez obzira na to aparati su upaljeni ceo dan i celu noć. Vešera je nakon 3 decenije dobio novu mašinu za peglanje i pranje veša. Dnevno operemo u vešeraju 600 kg, 500 do 600 kg veša. To je samo belog veša, a budu tu i ćebadi, jastuci i tako. Na mesečnom nivou vešeraj troši ogromne količine praška i deterdženata. 360 kg mesečno, da. Tako da je to puta 12 meseci, pa vi vidite velika količina. Bilo je puno kvarova i česti su kvarovi jer su stvarno stare. Iskorišćene maksimalno. Za peglanje je vrednost 25.000 evra, a mašine za pranje su 50.000 evra vrednost. Aparati i mašine stavljeni su u funkciju i prema rečima nadležnih u ovim službama je kvalitet rada znatno bolji. Policija u Majdanpeku uhapsila je 41-godišnjeg M.I. iz tog mesta zbog razbojništva. Sumnja se da je u februaru 2017. godine u večernjim satima sa crnom kapom navučenom preko lica ušao u stan 74-godišnje žene, udario je u glavu više puta, a zatim je od nje tražio novac. U srednjim školama u Srbiji nakon prvog upisnog kruga ostalo je 9.117 slobodnih mesta i to 2.444 u trogodišnjim, 6.256 u četvorogodišnjim i u specijalizovanim 417 mesta. Osnovnu školu završilo je 69.859 učenika, a prema podacima Ministarstva prosvete listu želja za upis u srednju školu popunilo je 65.229 učenika. Dom zdravlja i opšta bolnica u Zaječaru nastavljaju sa skriningom karcinoma dojke u cilju ranog otkrivanja te bolesti. Služba za zdravstvenu zaštitu žena Doma zdravlja i radiološka služba opšte bolnice Zaječar obavit će u julu mamografske preglede dojke ženama koji su rođene 1965. godine od 10 do 12 sati. Od 19. do 21. jula turistička organizacija opštine Kladovo organizuje tradicionalno 10. takmičenje u kuvanju riblje čorbe. Kladovski kotlić bit će održan u subotu 20. jula od 17 do 19 sati. Za najuspešnije kulinare organizatori su obezbedili prigodne nagrade, objavila je TV Kladovo.
jednostavno vaš. F Radio 90,8 MHz. Sponzor vremenske prognoze je Bašta F Cafea. Sutra u Zaječaru oblačno sa kišom i svežije. Najviša dnevna temperatura 24 stepena. U sredu u Srbiji pretežno oblačno i malo svežije sa kišom i pljuskovima, koji će na jugozapadu, jugu i jugoistoku biti praćeni grmljavinom. Najniža temperatura kreteće se u intervalu od 14 do 19 stepeni, a najviša dnevna od 20 do 24 stepena. Uveče i tokom noći u svim krajevima razvedravanje. U Zaječaru sutra oblačno vreme sa kišom i svežije. Jutarnja temperatura 12 stepeni, najviša dnevna 24 stepena. Na kraju još jedno podsjećanje na najvažnije vesti. Potpredsjednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović posjetila je danas Zaječar. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević je najavio da će odluka o minimalnoj ceni rada biti doneta kako je planirano sredinom septembra. Zdravstveni centar Zaječar dobio je preko ministarstva i donacija nekoliko novih aparata koji su stavljeni u funkciju u službi za patologiju i biohemijsku laboratoriju. Vešera je dobio novu mašinu za pranje i peglanje veša. Sutra u Zaječaru oblačno sa kišom i svežije, najviša dnevna temperatura 24 stepena. Gledali ste Infopress, na redu rubrika Amaterski kutak. Hvala vam na pažnji i do gledanja. Spunjenjevo vorba je običaj rješće arselje vašte satu vostu. Asta je običaj krlje sat sa faći 18. januara. Noj umblem di la kasa š astrinđen karećenje d, karnje, vin, rakiju, Faina, brinza, dikonješa, brinza, šjapa. Mirđen, znači kukopiji, pa ćem običaju, održim tradicija. A već više ekipa... A vijem mi mulće ekipe, a ste ekipe djela djal, djela ogašu satuli, da sem će mi dua tri ekipe džimvalje, kada je pljaka džimvalje. Še to se ja strnđem, a ićem sad še lašina še lažok. Safije, srećno, še ja već sreće kaj vreme bune, nu kad je, nu ploje, nu njimđe, baš vreme bune. Da, ali...